Unatoč vremenskim neprilikama, proteklog vikenda u Puli se održavalo dvodnevno međužupanijsko prvenstvo u sportskom ribolovu štapom sa obale za kategoriju U21. Natjecatelji, njih 32 iz cijele Hrvatske, u subotu su pecali na području Uvale Stoja, a u nedjelju na potezu Lungomare. U pojedinačnoj konkurenciji najbolji je bio Antonio Franić iz zadarskog Zubaca, drugi je njegov klubski kolega Luka Gredičak, a treći Frane Tomljenović iz kluba Lovrata sa Krka. I u ekipnom natjecanju najbolji su bili Zadrani, točnije njihov klub Zubatac, druga je Kostrena, a treći pulski Uljanik. Domaćin natjecanja bilo je Pomorsko športsko ribolovno društvo Delfin iz Pule, a dodjela nagrada uz druženje i domjenak odvijalo se u hotelu Puli, gdje smo razgovarali i sa glavnim sucem natjecanja. Lovilo se prvi dan, malo nas je kiša bila omela, ali prvi dan se uspješno natjecanje odlovilo u svom vremenu koje je predviđeno. Drugi dan malo smo ranije morali prekinuti natjecanje jer je bilo nevrijeme izuzetno jako, pa zbog toga što su štapovi vrlo osjetljivi i privlače gromove, onda smo morali prekinuti na poluvremenu. Ovako, koja je riba najčešće bila ulovljena i koja su bili kriteriji, ko je pobjednika, ko je drugi, treći i tako dalje? Ovako, s obale vam se love najčešće manje ribe, knezovi i sve ono što je dosta obitavao uz kamenito dno. A ulovilo se i nešto fratara, ulovilo se par piceva, arbuna. Uglavnom ulovila je osoba koja je imala najteži ulov sveukupni. U zbroju prvi dan i drugi dan. Na natjecanju je ulovljeno 466 riba, ukupne težine 20 kg i 379 grama. Najbolji primjerak, težine 239 grama, ulovio je već spomenuti treće plasirani u pojedinačnoj kategoriji Frane Tomljenović sa Krka.